Dobrodošli na Dane opštine Stara Pazova. Sjajni koncerti i Kraftwerk i to sve na jednom mestu. Na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi od 31. jula do 3. augusta. Koncert grupe Van Gogh 31. jul. 1. augusta večer rezervisano za koncert pazovačkih rock bendova. 2. augusta koncert Sanje Ilić i Balkanika. Svi koncerti počinju u 21 čas. Za vreme trajanja manifestacije na trgu i Kraftwerk, festival zanatskog piva. Vidimo se u Staroj Pazovi, trg doktora Zorana Đinđića od 31. jula do 3. augusta. Dani opštine Stara Pazova.